Primjetno je da su prihodi u šest mjeseci ove godine raslih iznosi oko 23 miliona konvertibilnih maraka, a razlika do 31 milion predstavlja prenesena sredstva iz prošle godine, koja su rezervisana za započete projekte u prošloj i oni koji su počeli u prvim mjesecima ove godine. Na taj način je ostvaren višak prihoda nad rashodima. Ja se nadam do kraja godine da ćemo mi od prilike naš budžet ostvariti. Ono što može biti mali problem, i evo već se vidjelo na vijeću, da dinamika realizacije projekata u oblasti komunalne infrastrukture ne ide baš planiranim tokom. Upravo je najviše sredstava iz budžeta u šest mjeseci ove godine utrošeno za komunalnu infrastrukturu. Ovakav šestomjesečni izvještaj dobio je podršku većine u gradskom vijeću. Sredstva se troši onako kako je predviđeno. Imamo otprilike sad što je dobro suficiti i neki sredstav odnosno na prošlu godinu, verovatno ćemo imati neki ovaj, rebalans budžeta do kraja godine da se to popigla, znači ono što je najbitnije je da se sredstva troše onako kako su i planirano u ovoj toku godine. Opozicijone stranke bile su suzdržane prilikom glasanja o izvršenju budžeta grada, a kao razlog navodi da u stvari nisu ni učestvovali u kreiranju budžeta, odnosno nisu se uvažila njihova mišljenja i prijedlozi prilikom planiranja. Naše e, inicijative, odnosno e, želje da promijenimo nešto u, u, u kreiranju budžeta u utrošku ovaj, tih sredstava, jednostavno nije nam se dalo prostor o svemu tome, mada se pod pritiskom javnosti e, moralo ovaj ipak usvojiti određene inicijative saveza za bolju budućnost i e, najjača naša inicijativa je da se sva sredstva prikupljena od rada termoelektrane e, usmire u e, toplifikaciju način na koji se novac gradski novac ovaj troši u u u u proteklovi šest mjeseci ne, ne oslikava sliku ravnomirnog razvoja grada i stvarne potrebe građana grada Tuzla. Viječnik Bosanske stranke zatražio je, a gradsko vijeće prihvatilo da se na narednoj sjednici dostavi spisak projekata koji su realizovani ili su još uvijek u toku, a na koje se odnosi izvještaje o izvršenju budžeta za šest mjeseci. Negdje nešto postoji od godinu dana što nije realizovano, iz prošle godine od 3 milijuna i 600, što ne smije da se desi i neutrošak sredstava je rad protiv interesa građana jer time nismo uradili ono što je trebalo građanima da im grad bude bolji i ljepši. Iz tog razloga je dobro da je vječe to osvojilo i sad ćemo znati, imat ćemo detaljnu informaciju i time natjerati službe da u narednom periodu efikasnije rade, da ne dobijemo situaciju da u osmom mjesecu raspravljamo o višku sredstava iz prošle godine o 3-4 milijuna maraka. Vijećnici su također prihvatili izveštaje o korištenju sredstava tekući rezervi za šest mjeseci ove godine, kao i pravilnik o investiranju javnih sredstava grada Tuzla te prijedlog politika investiranja raspoloživih novčanih sredstava za ovu godinu.